Od revitalizacije Dite i Konjuha prije oktobarskih izbora definitivno nema ništa. S obzirom na to da je kupovina Dite za jednu konvertibilnu marku komplikovano rješenje, aktualna vlada je odlučila da u saradnji sa većinskim vlasnikom Harisom Abdurahmanovićem postavi novi menadžment. Takvom rješenju radnici se oštro protive. Tko će raditi pod ingerencijama kada je Haris Abdurahmanović vlasnik? Kada su svi ljudi koji su bili, znamo koliki je dug fabrike. Ko će raditi tu? Ja sam mu postavio pitanje, jel on misli da ja u Ditu se vratim? Nisam dobio 33 plate da mu krenim dole rad džabi. Federalna vlada će tek formalno raspravljati o Konjuhu. Resorni ministar Erdal Trhulj već se izjasnio. Vlada federacije neće otkupiti 1/3 dionica u Konjuhu, zbog čega je revitalizacija tog preduzeća praktično nemoguća. To se tiče od federalne vlade, evo vidite da nema ništa gore, oni ne rade ništa, mogli su ražiti, stvarno izvarani, jer mi više nemamo više ni snage ni da ovo što radimo, vjerujte da nas lažu svi. I Tuzlanska livnica je pred zatvaranjem. 250.000 maraka koje je vlada izdvojila za pokretanje proizvodnje, ne zna se gdje je utrošeno. Zadnje snage kod radnika, radnici više nemaju ni volje, niti imaju od čega da žive. Zbog svega toga predstavnici sindikata Solidarnosti traže od premijera Bahrije Umihanića da podnese ostavku, jer vlada Tuzlanskog kantona tvrde nije do sada ništa uradila na rješavanju njihove agonije. Za njih ova vlada nije ekspertska, nego vlada kojom upravljaju SDP i SDA. Mi smo ga predložili, mi ćemo ga vjerojatno iskinuti. Svaki taj koji ne može da radi, nek da ostavku, da ide dalje. Radnici su mirne proteste nastavili ispred Skupštine, gdje će od predsjednika Slađana Ilića i premijera Umihanića tražiti konkretna rješenja. Ukoliko Skupština i vlada hitno ne reaguju, radnici najavljuju masovne proteste poput februarski, kada je u socijalnoj revoluciji srušena vlada Seada Čauševića.